Pregled rezultata počinjemo 14. kolom Srpske lige grupa Vojvodina. 1. maj Ruma Vojvodina Perlez 1:1, OFK Stari grad Kozara Banatsko Veliko selo 4:0, Omladinac Novi Banovci Radnički Sombor 0:0, OFK Vršac Jedinstvo Stara Pazova 1:1, Bačka Subotica Bečej 2:1, Hajduk Kula Radnički Zrenjanin 1:1, Dunav Feniks Apatin 2:3, Sloga Čonoplja Mladost Novi Sad 1:0, Sloboda Novi Kozarci Tisa Adorija 0:3 i Borac Sakule Dinamo Pančevo 0:1. Na tabeli vodi Mladost iz Novog Sada sa 32 boda, drugi je Pančevački Dinamo sa 28, Zrenjaninski Radnički zauzima 11. poziciju sa 19 bodova, a Vojvodina iz Perleza je sada na 19. pretposlednjem mestu sa svega 7 osvojenih bodova. U Novim Kozarcima Tisa je povela golom Matijaševića u 34. minutu. Marko Matijašević je postigao i drugi gol, ali ovoga puta iz 11-terca u 74. minutu. Konačan rezultat postavio je Orčić u 82. minutu utakmice i time prikovao slobodu za dno tabele. U Vojvođanskoj fudbalskoj ligi grupa Istok odigrano je 12. kolo. Jedinstvo Novi Bečej, OFK Kikinda 0:2, Proleter Banatski Karlovci, Omladinac FAM Botoš 2:1, Krajina Jedinstvo Vlajkovac 1:1, Mladost Omoljice Sloga Plandište 2:1, Jedinstvo Banatsko Karađorđevo BG Žitište 4:0, Budućnost Srpska Crnja Radnički Kovin 1:0, Borac Starčevo Naftaga Selemir 2:2, Banat Čenta Radnički Sutjeska 0:2 i Crvena Zvezda Vojvoda Stepa Žak Kikinda 0:0. Na tabeli vodi Jedinstvo iz Banatskog Karađorđeva sa 30 bodova, a druga je Mladost iz Omoljice sa 29 bodova. U područnoj fudbalskoj ligi Zrenjanin odigrano je 13. kolo. Delija Mokrin MSK Mihajlovo 2:1, Mladost Banatski Despotovac OFK Kleh 7:1, 2. oktobar Kumane Rusanda 2:1, Vojvodina Novo Miloševo Lehel Mužlja 8:0, Borac Aleksandrovo Crvena Zvezda Rusko selo 1:2, Tamiš Farkaždin Mladost Lukićevo 1:1, Polet Nakovo Potisje Knićanin 2:1 i Radnički Jaša Tomić ASK Aradac 1:0. Na tabeli vodi Crvena Zvezda iz Ruskog sela sa 35 bodova, a drugi je Polet iz Nakova sa 30. A Liga Fudbalskog saveza grada Zrenjanina 9. kolo. OFK Stajićevo Jedinstvo Ečka 7:0, Zlatica Mladost Belo Blato 0:10, ŽFK Banat Bagljaš Bilećanin Sečanj 2:1, Naftagaz Boka OFK Granulica 1:2 i Tisa 1933 za druga Lazarevo 2:4. Na tabeli vodi ŽFK Banat sa 25 bodova, drugi je za drugar iz Lazareva sa 23. I za kraj B Liga Fudbalskog saveza grada Zrenjanina takođe 9. kolo, Partizan Tomaševac Borac Zrenjanin 3:0, KSK Konak Proleter Neuzina 1:1, a slobodna je bila ekipa Sloge iz Jerkovca. Na tabeli vodi Partizan iz Tomaševca sa 16 bodova, a drugi je Zrenjaninski Borac sa 12.